Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obratit će se večeras na generalnoj debati u okviru 75. zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Vučić će se obratiti na generalnoj debati oko 22 sata i 30 minuta, najavljeno je na njegovom zvaničnom Instagram profilu. Zasedanje Generalne skupštine Ujedinjenih nacija počelo je u utorak u Njujorku, a prvi put u 75 godina organizacije. Lideri zemalja će zbog pandemije koronavirusa govore držati putem video linka, a ne uživo. Juče je u Srbiji otvorena kancelarija Američke međunarodne razvojne finansijske korporacije, a prvi rezultati dolaska Svetske agencije koja ulaže u velike infrastrukturne projekte mogli bi se videti i na teritoriji opštine Stara Pazova. Naime, prvi rezultati Vašingtonskog sporazuma, kada je ekonomija u pitanju, mogli bi se osetiti baš u industrijskim zonama u Staroj Pazovi. Opština Stara Pazova je u pregovorima sa dve velike američke kompanije koje bi da otvore svoja postrojenja upravo ovde, izjavio je prvi čovek opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Dolaskom Američke razvojne agencije Srbija postaje finansijski centar regiona jer će se kod nas odlučivati o velikim investicijama. Sporazum iz Vašingtona i dogovori postignuti u Beogradu nisu samo reči na papiru, već znače nove poslove za ljude koji žive u ovom regionu, a i nova radna mesta i razvoj privrednog sektora će biti u narednom periodu, poručuje posle sastanka specijalni savjetnik predsednika SAD-a Richard Grenell. Pod potpisanim sporazumima predviđena su ulaganja u pet prioritetnih oblasti: infrastrukturu, mala i srednja preduzeća, inicijativu Mali Schengen i regionalnu privredu, razvoj privrede u Srbiji i poljoprivredu. Danas je počelo suđenje za 43-godišnjeg P.J. iz Stare Pazove i 51-godišnjeg N.S. iz Temerina optuženima za krađu skupocene violine muzičkom umetniku Lajku Feliksu. Dvojica optuženih su na pripremnom ročištu ostali pri svojoj odbrani da nisu učestvovali u krađi instrumenata, dok je tužilaštvo ponovilo navode iz optužnice. Podsjetimo, skupocena violina marke Domenico Montano ukradena je 1. novembra 2019. godine u Bačkom Petrovom selu, a pronađena je neoštećena mesec i po dana kasnije u Novim Banovcima. Prilikom intervencije policije u Novim Banovcima, jedan od osumnjičenih kod koga je bila violina pokušao je da pobegne i usput je odbacio muzički instrument. Policija ga je ubrzo pronašla na parkingu kod supermarketa Medius u naselju Banovci Dunav i uhapsila. Brat jednog od okrivljenih uhapšen je dve nedelje kasnije i on je sklopio sporazum o priznavanju krivice, pa mu je izrečena kazna od 6 meseci kućnog zatvora. Skupoceni instrument iz 1800. godine, muzičaru koga često nazivaju i vojvođanskim Paganinijem, ukraden je iz parkiranog automobila. Radi se o vrlo retkom instrumentu, kakvih na celom svetu ima samo 15. Tokom septembra i ove godine sprovedena je pojačana kontrola saobraćaja na putevima u Srbiji, u okviru koje se proveravalo da li učesnici u saobraćaju voze brže nego što je dozvoljeno, jesu li pili pre nego što su seli za volan i da li koriste pojas kako na prednjim, tako i na zadnjim sedištima. I pored činjenice da tokom prošle i ove godine ni jedno dete nije stradalo na putevima u blizini škola, septembar je vreme kada se od učesnika u saobraćaju, bez obzira da li se radi o pešacima, biciklistima ili vozačima, traži povećana opreznost. Upravo u ovom mesecu sprovodi se pojačana edukacija najmlađih na ovu temu. Iako su zakonski propisi za mlade vozače sa probnom vozačkom dozvolom pooštreni, ova populacija još uvek u značajnom procentu predstavlja uzročnike saobraćajnih nezgoda sa tragičnim posledicama. Tokom prvih 8 meseci ove godine u saobraćajnim nezgodama stradalo je jedno lice na teritoriji opštine Stara Pazova. Kako bi se pojačala bezbednost učesnika u saobraćaju, u centru Stare Pazove postavljen je video nadzor koji je povezan sa policijom i koji pomaže u borbi protiv činjenja saobraćajnih prekršaja, s obzirom da samo na teritoriji ove opštine ima preko 35.000 registrovanih vozila. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 42-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla 131 paketić sa 106,3 grama marihuane. Zbog prethodno raspisane potrage osumnjičeni je upućen na izdržavanje zatvorske kazne. Potrošači ulicama Njegoševa i Žarka Zrenjanina u Novoj Pazovi zbog neophodnih radova na vodovodnoj mreži ostaće bez vode sutra, 24. septembra, u vremenu od 8 do 16 časova, obaveštavaju u Staropazovačkom javnokomunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Za sve dodatne informacije potrošači se mogu obratiti nadležnom preduzeću putem broja telefona 321 265.
Poslednja letnja akcija dobrovoljnog davalaštva krvi održat će se sutra, 24. septembra, ispred zgrade opštine Stara Pazova u vremenu od 8 do 14 časova, gde će biti parkiran transfuziomobil. Akciju organizuje Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Novosadskim zavodom za transfuziju krvi Vojvodine, odakle apeluju da se humani građani odazovu i doniraju svoju dragocenu tečnost. Sutra ujutru je prepodne pretežno sunčano, posle podne promenljivo oblačno i toplo sa retkom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuskova uz mogućnost grmljavine. Vetar slab i umeren zapadni i jugozapadni, najniža temperatura od 9 do 17, najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Biometeorološke prilike će biti relativno nepovoljne za većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Opre se savjetuje nervno-labilnim i srčanim bolesnicima, a mogući su poremeće i sna i nemir kao meteoropatske reakcije. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno i svako dobro.